Američka 101. vazdušno-desantna divizija raspoređena je u Evropi, tačnije u Rumuniji u blizini granice sa Ukrajinom, usled sve većih tenzija između Rusije i NATO-a, javlja američki CBS. Jedinica lake pešadije obučena je da se u roku od nekoliko sati rasporedi na bilo koje bojno polje na svetu spremna za borbu. Iz američke komande objašnjavaju da je pretnja u blizini teritorije NATO-a razlog zbog kojeg je najelitnija vazdušno-jurišna divizija poslata sa nešto teške opreme. Dodaje se da je oko 4700 vojnika iz 101. divizije u Fort Campbellu iz Kentakija poslato da ojača istočno krilo NATO-a, prenose agencije i RTS RS.